KVS Advisio je hibrid koji pripada FAO grupi 500. Stablo mu je srednje visine sa srednje visoko postavljenim klipom. U toku vegetacijonog perioda Advisio će formirati veliki broj dugačkih, širokih, tamno-zelenih listova, samim tim imaće veliku asimilacijonu površinu, kao i izražen stay green efekat. U toku proizvodnog procesa proizvođači će primetiti njegovo izuzetno rano cvetanje i oplodnju, kao i veoma teško zrno. KVS Advisio je pripadnik naše Klima Control 3 grupe hibrida, čija je osnovna karakteristika upravo stabilnost, kao i tolerantnost na nepovoljne klimatske uslove. Pre svega mislim na niske temperature u početnim fazama razvoja kukuruza, kao i na vazdušnu i zemljišnu sušu u fazama oplodnje i nalivanja zrna, koje su u proizvodnji kukuruza najkritičnije faze. Za stabilnost, zato KVS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.